Informatika u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje obilježava već više od 50 godina postojanja, i to od 1968. kada je nabavljen prvi informatički sustav za podršku poslovnom sustavu. Kroz rast i razvoj informatike u poslovanju 80-ih s prvom bazom podataka uz online ažuriranje i prvim osobnim računalom do prve internetske stranice i temelja sustava e-mirovinsku u 2000-ima stigli smo do 2019. kada nastojimo i dalje pratiti suvremene trendove. Kako bi odgovorio zahtjevima vremena i potrebama osiguranika i korisnika, Zavod je danas u neprekidnom procesu transformacije i razvoja u modernu javnu ustanovu mirovinskog osiguranja radi unapređenja poslovnih procesa i pružanja brže, točnije i kvalitetnije usluge korisnicima. Temelj optimizacije čine brojne e-usluge namijenjene privatnim i poslovnim korisnicima, a digitalni kanali temelj su i naše komunikacije.